U zgradi načelstva u Guči potpisan je ugovor o saradnji Instituta za krmno bilje iz Kruševca i opštine Lučani. Ovom prilikom realizovana je prezentacija projekta o unapređenju stočarske proizvodnje. U okviru projekta učestvovaće 35 farmera stočara. Nadležni će obići farmere u cilju prikupljanja podataka o farmi, uzimanju uzoraka zemljišta i uzoraka stočne hrane. Analize će uraditi u laboratorijama instituta, održat će se i edukativna radionica, učesnici će dobiti jasna uputstva sa detaljnim rezultatima istraživanja. Posebnu pažnju ćemo obratiti na setvenu strukturu na samoj farmi u sistemu proizvodnje kabase stočne hrane. Naše neke iskustva iz ranijeg perioda govore da jedan od glavnih problema u stočarskoj proizvodnji, pored onih na koje mi ne možemo da utičemo, a to su makroekonomska kretanja i tako dalje, jeste kvalitet stočne hrane koji je veoma često upitan, odnosno naši farmeri uglavnom proizvode nekada nedovoljne količine kvalitetne stočne hrane, a kad govorimo o kvalitetu, tu pre svega mislimo na sadržaj sirovih proteina koji je osnovni parametar kvaliteta, a koga uglavnom nema dovoljno u stočnoj hrani. Ovaj projekat finansira opština Lučani iz Fonda za poljoprivredu. Odnosi se na unapređenje stočarske proizvodnje, odnosno proizvodnje mesa i mleka u ovom kraju. Sve ukupno zadnjih 6 godina 240 miliona dinara je opština Lučani uložila u poljoprivredu Dragačeva u opštini Lučani kroz različiti vid subvencija i ono što je bitno, prateći tu, intenciju Vlade Republike Srbije i Ministarstva poljoprivrede, značajan deo sredstava su koristili naši stočari kroz nabavku mehanizacije, opreme za mužu, nabavku kvalitetnih priplodnih grla, krava i ovaca i ostavljenu žensku telad. Od ove godine je izdvajanje za ostavljenu žensku telad 30.000 i ono zbog čega smo se mi danas ovde i okupili jeste, jedan novi projekat, potpuno jedna nova pristup pomoći poljoprivrednim proizvođačima, stočarima. Opština ove godine iz budžeta za poljoprivredu odvojila 2 miliona dinara za konkretno ovaj projekat koji ćemo sprovoditi u saradnji sa Institutom za krmno bilje iz Kruševca. Naši farmeri na svojim površinama mogu bez obzira na to kakvog je kvaliteta zemljište da proizvedu dovoljne količine kvalitetne stočne hrane. Bitno je samo da izaberu odgovarajuće krmne kulture, napominje naučni savjetnik Zoran Lugić. Mi smo u posljednjih nekoliko godina, mislim da od 2015. godine, mi smo već radili na ovom području, na području opštine Lučani, u 3 ili 4 navrata. Radili smo negde kod 20-ak, možda i 30 farmera, stočara. Inače mi je od ranije poznato da je ovo područje izuzetno pogodno za stočarsku proizvodnju, da je poznato po razvijenom stočarstvu još iz nekih ranijih vremena, da posjeduje odlične potencijale kako kad su u pitanju ti prirodni uslovi, a to je klima i zemljište, tako zaista ima jako dobre potencijale kada su u pitanju ljudski resursi koji imaju tradiciju, koji imaju iskustvo u stočarskoj proizvodnji. U poslednjih 12 godina Institut za krmno bilje realizovao je više od 40 projekata na temu kako unaprediti stočarstvo i kako efikasnije koristiti prirodne resurse koje imamo, zemljište i klimu. Urađeno je na 1000 analiza zemljišta, oko 78 lokalnih samouprava na 1400 farmi, a sve sa jasnim ciljem unaprediti stočarsku proizvodnju.